Košarkaška selekcija Novog Zelanda ipak neće učestvovati na olimpijskom kvalifikacionom turniru u Beogradu i neće biti protivnik reprezentacije Srbije. FIBA će uskoro objaviti i ime njihove zamene. Usled finansijskih problema uzrokovanih pandemijom COVID-19 i velikog rizika od dalekog putovanja i zaražavanja, Košarkaški savez Novog Zelanda odlučio je da povuče svoju A selekciju iz kvalifikacija za olimpijske igre u Tokiju. To znači da će Srbija, koja je i domaćin turnira u Beogradu, dobiti novog rivala u grupi A. Turnir u Beogradskoj areni na programu je od 29. juna do 4. jula ovog leta, a pored Srbije učestvuju još i Dominikanska republika u grupi A, kao i timovi grupe B, Italija, Porto Riko i Senegal.